Reč je o jednogodišnjem plaćenom programu NISA namijenjenom motivisanim mladim kandidatima koji svojim idejama mogu da pruže novu energiju u kompaniji, a ujedno dobiju šansu da uče i razvijaju se u jednom od najvećih energetskih sistema u regionu. Svi zainteresovani mogu da se prijave do 30. novembra slanjem svoje biografije putem sajta posao.nis.rs. Potrebno je da kandidat ima manje od godinu dana radnog iskustva, odlično poznavanje MS Office paketa, kao i znanje engleskog jezika. Za program mogu konkurisati master studenti i oni koji su diplomirali na Mašinskom fakultetu, Fakultetu tehničkih nauka, Ekonomskom fakultetu, Fakultetu organizacionih nauka i Rudarsko-geološkom fakultetu. Također, za program mogu konkurisati master studenti koji su diplomirali na Elektrotehničkom fakultetu, Tehničkom fakultetu, Tehnološkom fakultetu, Tehnološkom metalurškom fakultetu, Prirodno-matematičkom fakultetu i Pravnom fakultetu. Početak programa planiran je za februar 2021. godine, a NIS-ovi mentori će pratiti polaznike tokom celokupnog trajanja programa. Pored praktičnog rada u kompaniji, program uključuje i raznovrsne treninge, stručna predavanja i obuke, kao i rad na individualnom projektu.